danas smo održali redovnu godišnju skupštinu Srba 294 Mačva Bogatić sa svečanim delom uručenja priznanja i nagrada, znači za prethodnu 2018. i 2017. godinu. Kao najuspešniji takmičar u tom periodu sam bio ja, to jest moja malenkost, ostvarivši 4 rezultata, znači za prethodne 2 godine, 2 u 2017. i 2 u 2018. godini. U 2017. godini ostvario sam za savezno takmičenje Savez Srbije 6 časova i 37 minuta. To nije neki veliki rezultat, s obzirom da su teški vremenski uslovi bili i da je svega bilo 15 rezultata u Mačvanskom okrugu, ipak treba biti zadovoljan. A za društveno takmičenje imao sam 8 časova i 4 minuta sa 3 vanredna letača preko 10 časova. U 2018. godini rezultati su bili nešto bolji. 7 časova i 30 minuta za regionalno takmičenje i 10 časova i 8 minuta za društveno takmičenje. U društvenom takmičenju imao sam 3 letača šampiona, Tekjerku Špicasto sa 10 časova 55 minuta, Bejasku sa 12 časova i 19 minuta i Karudijanku sa 12 časova i 22 minuta. Ona je za taj rezultat Karudijanka i dobila zlatnu alku, kao i u prethodnoj godini za rezultat od 10 časova i 1 minut. Srb 294 Mačva Bogatić ima 14 članova i to je društvo koje je osnovano davne 1982. godine, najstarije društvo u opštini Bogatić. Jesu aktivni i drugi članovi? Drugi članovi su manje aktivni i ja sam i večeras apelovao, znači, da se uključe svi u takmičenje zbog tih rezultata i zbog svega, jer to je i sama draž bavljenja golubarstvom. Kod njih je više ljubav prisutna, je takmičarski duh.